od neiskorišćenog prostora do modernog IT centra u delu zgrade Hale Key. Ova novina omogućit će dalji razvoj IT industrije, a edukacijom mladih stvaranje kadra za rad u ovoj oblasti. Pirot je poznat kao grad sa razvijenom industrijom, ali mi želimo da razvijemo i nove inovativne tehnologije, tehnologije gde su pre svega mladi u prvom planu i gde će oni nalaziti šansu da rade na dobro plaćenim poslovima i da ostanu u Pirotu. Da je Pirot na dobrom putu potvrđuje i ambasadorka Nemačke u Srbiji, koja ističe veliku vrednost ovog centra koji je, navodi, inkluzivan na svaki mogući način. Otvara profesionalne perspektive. Podjednako važno je i to što će služiti i onima koji su često zapostavljeni, a to su Romi i ostale marginalizovane grupe. Smatra da će ove mogućnosti uticati na to da mladi ostanu u svojoj sredini. IT centar rezultat je saradnje grada Pirota, Nemačke razvojne saradnje, kompanije Resolut i ZIP centra kroz projekat Inkluzija Roma i drugih marginalizovanih grupa. Zajednički rad na jednoj ideji prepoznaju i u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. Hvala gradu Pirotu, zato što je primjer dobre prakse, zato što pokazuje inicijativu i razumevanje, osnaživanje mladih, osnaživanje marginalizovanih društvenih grupa, mislim da je zadatak svakog od nas. Pružiti nekom šansu da se razvije u ličnom i profesionalnom smislu je, mislim, zadatak svake lokalne samouprave. U Pirotu se sa time nastavlja. Centar već radi punom parom. Osnove IT-a savladavaju i Suzana i Sanja. Smatram da će mi omogućiti da nađem bolji posao i brže, jer trenutno sam nezaposlena. Unaprediti svoje postojeće znanje, zato što sam od skoro postala andragoški asistent u osnovnoj školi Dušan Radović. Znanja kroz naprednu IT obuku nadograđuju Lazar i Martina. Interesuje me programiranje i kako bih pronašla posao. Mislim da će mi ta obuka pomoći u to. Obuka je veoma dobro koncipirana, zato što nam pokazuje tu neku stranu kompanije koja bukvalno kako radi, i ja sam prezadovoljan za sada. Šansu za posao Lazar vidi u kompaniji Resolut, koja organizuje ovu edukaciju po konceptu obuke na radnom mestu. Da je to šansa za posao, potvrđuju i iz ove firme. Za sada je fantastično. Želimo da kreiramo prilike i razvijamo obuke dalje. Mi polaznicima nudimo znanje. Oni su željni znanja i prilike. Nama su takvi ljudi potrebni i ovo je za njih šansa za posao u našoj firmi. U akreditaciji ove obuke pomoć Resolut ima od ZIP centra, iz kojeg planiraju nastavak ulaganja u ovakve i slične edukacije. Obuku osnovnog i naprednog nivoa IT-a, osnova programiranja, 3D produkcije i robotike, pohađa trenutno 50 polaznika, a interesovanja ima i za nove cikluse. Naš zadatak će svakako biti da i u buduće planiramo aktivnosti u trening centru i osnažujemo i pružamo podršku svima onima kojima je to potrebno, kako bi uspeli da odgovore na zahteve poslodavaca za različitom radnom snagom. Mladima u tome pomažu i karijerni savjetnici Udruženja Osveženje. Pomogli smo im u izradi CV-a i u pripremi za razgovor sa poslodavcem kako bi se pokazali u najboljem svetlu. Pozivamo sve poslodavce koji žele da vrše obuke kod potencijalno zapošljivih ljudi u njihovim kompanijama, da se jave nama, da razvijamo zajedno kurikulume, da pravimo programe. Interesovanje za IT sektor potvrđuju i krcate prostorije oko 200 kvadratnih metara start-up centra. Novi sa još 1000 kvadratnih metara radnog prostora biće u centru grada posle rekonstrukcije Doma vojske. Naredni cilj Pirota u ovoj oblasti je, pored dualnog obrazovanja koje se realizuje u saradnji sa Tigar Tiresom na Akademiji tehničko-vaspitačkih studija, otvaranje fakulteta za obrazovanje u oblasti IT tehnologija, preotvaranje IT centra za ambasadorku Nemačke, organizovanje prijem kod gradonačelnika Pirota. Iz lokalne samouprave nadaju se i daljoj saradnji sa institucijama i organizacijama iz Nemačke. Cilj ulaganja organizacije iz ove zemlje u različite oblasti je unapređenje uslova i kvaliteta života, navela je ambasadorka Konrad. Primer za to je podrška KfW-a i u oblasti prečišćavanja vode. Konrad je danas obišla i postrojenje u Berilovcu. Tokom popodneva sastala se sa predstavnicima 7 organizacija civilnog društva koje su uključene u platformu Održivi razvoj za sve kroz projekat Reforma javnih finansija u promociji Agende 2030.